Premijerka Ana Brnabić razgovarala je u Pekingu sa kineskim predsjednikom Xi Jinpingom. Potvrđeni su uzajamno partnerstvo, podrška, prijateljstvo u političkom i ekonomskom smislu i da Kina nikada neće promeniti svoj stav po pitanju Kosova i Metohije. Predsjednik Aleksandar Vučić primio je predstavnike Udruženja roditelja dece nastradale u saobraćajnim nesrećama. On je izrazio želju da u okviru svojih nadležnosti pomogne roditeljima koji su na sastanak došli sa različitim inicijativama koje se tiču bezbednosti saobraćaja. Članovi udruženja predložili su strožiju kaznenu politiku i formiranje stalne pomoći psihologa u okviru zdravstvenog sistema. Evropska unija je na posljednjem sastanku u Briselu sa liderima Beograda i Prištine iznela izbalansiran predlog za osnivanje zajednice srpskih opština, rekao je portparol Evropske unije Peter Stano. Istakao je i da su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti nagovestili načelnu spremnost da prihvate taj predlog. Predstavnica liste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, Irena Vujović, poručila je da na predstojećim izborima biramo da li se vraćamo u prošlost ili idemo jedinstveno ka budućnosti. Rezultati govore za nas. Posle pola veka čekanja, Beograd je dobio Prokop. Ponosni smo na novo izgrađenu železničku stanicu, koja je promenila lice cele Srbije. I zato Srbija ne sme da stane. Srbija mora da nastavi ubrzano da korača ka sigurnoj budućnosti. Srbija mora da se gradi, razvija i da napreduje. Narod je naša snaga i zato Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Ispred koalicije SPS, Jedinstvena Srbija, Zeleni Srbije, Dragan Marković Palma poručio je da se ta koalicija bori za budućnost svakog čoveka u Srbiji, a posebno za mlade. Milica Đurđević-Stamenkovski, koja na predstojeće izbore izlazi u koaliciji sa Boškom Obradovićem, priznala je da principi kojih se drži za parlamentarne izbore neće važiti i za beogradske. Za nas je pitanje odbacivanja francusko-nemačkog plana. Pitanje broj 1. To za Beograd ne važi. Sačekajte, naravno. Naravno da ne važi. Tu imamo drugačije teme i drugačije poredke. Predsjednik socijaldemokratske stranke Boris Tadić najavio je da će ta stranka na predstojeće izbore izaći na zajedničkoj listi sa strankom Dosta je bilo Saša Radulovića. Koalicija NADA, koju čine Novi DSS i Pokret obnove Kraljevine Srbije, predala je Republičkoj izbornoj komisiji izbornu listu pod nazivom Dr. Miloš Jovanović, NADA za Srbiju, za izbore za narodne poslanike 17. decembra. Izraelska vojska zauzela je uporište Hamasa u Gazi. Kažu i da je pogođeno 450 ciljeva te palestinske grupe. U ratu Izraela i palestinskog Hamasa u proseku na svakih 10 minuta pogine jedno dete, a dvoje dece bude povređeno, saopštile su Ujedinjene nacije. Utorak na oblačenje sa kišom i pljuskovima, temperatura do 21 stepen.